Mladenović i Žuža osuđeni su za krivično delo nasilničko ponašanje. Njima je ukinut pritvor i zamenjen za meru zabrane napuštanja boravka, a izrečena im je i mera zabrane prilaska Pančiću na udaljenost bližu od 100 metara. U tužilaštvu smatraju da je kazna mala i da će se žaliti na presudu. Smatramo da ovako izrečena kazna nije primerena težini krivičnog dela, jer je napadnut novinar i ovakva kazna ne odražava duh zakona. Podsjetit ću vas da je intencija zakonodavca bila da novinari imaju zaštitu, novinari su čak uživaju i status službenog lica ukoliko su napadnuti i ukoliko im je ugrožena sigurnost sa poslom koji obavljaju i sa onim o čemu pišu, izveštavaju i rade. Tužilaštvo smatra da se visinom kazne napadačima na Pančića ne postiže ni generalna ni specijalna prevencija. Visinom kazne nisu zadovoljne ni Pančićeve kolege iz Vremena. Pa u toj presudi ove dvojici nesretnika koji su Teofila tukli, najzanimljiviji je detalj oko zabrane prilaza. To je ono kao kad muž tuče ženu pa mu zabrane da prilazi blizu kući ili je skloni u neku sigurnu kuću. Mi Teofila u sigurnu kuću skloniti nećemo. Imamo politiku jednu koja redakcijsku, da se u sudske presude ne mešamo, ali smo zadovoljni iskazom tužilaštva da će se u suštini žaliti na nisku kaznu. Napad na novinare tretira se kao napad na službeno lice, a za to je zaprećena kazna do 5 godina zatvora. Mladenović i Žuža su 24. jula u Zemunu u autobusu javnog gradskog prevoza napali Pančića i udarali ga šipkom i rukama.